Ledeni talas bez snega, ali sa izuzetno niskim temperaturama, ne prija ni zdravima ni bolestima. Hronični bolesnici najviše reaguju na ovaj ledeni talas koji nas pritiska. Oni posljednjih dana najčešće traže savjet i intervenciju lekara hitne medicinske pomoći, kaže za televiziju Pirot načelnica ove službe dr. Vladana Stojanović. Proteklih par dana, naročito u večernjim časovima, javljaju se pacijenti koji imaju povišen krvni pritisak i pored uzete svoje i dodatne terapije sa tegobama u vidu vrtoglavice, mučnine, bolove u grudima, tako da to saniramo ovde ili se šalju za opštu bolnicu Pir. S druge strane, asmatičari u večernjim satima, kad krene da pada mrak i u ranim jutarnjim satima, osjećaju gušenje više nego obično i pored uzete terapije opet zahtevaju i našu intervenciju. Plućnim bolesnicima ne prija ni ovo hladno vreme, ali ni vremenske prilike koje smo imali na kraju prošle godine. Više dnevne temperature i velika koncentracija smoga i štetnih materija u vazduhu. Kod njih je u zadnjem periodu povećan broj gušenja, odnosno povećan broj intervencija naših koje su njima neophodne, bez obzira da li je onaj smog koji smo mi videli ili sad kad nam se čini da je vazduh malo čisti, da li sad zbog hladnoće vazduha pa njihova pluća reaguju malo agresivnije u odnosu na naše. Povećan je broj pacijenata sa povišenom telesnom temperaturom, kaže dr. Stojanović i dodaje. Nisu to COVID pacijenti, nego su i oboljenje slično gripu, tako da bi pacijenti o tome trebali da vode računa, da se pridržavaju saveta lekara ukoliko se jave, da temperaturu snižavaju na adekvatan način uz adekvatnu terapiju. Uz kašalj javljaju se u COVID ambulantu, odnosno to je sad ambulanta za respiratorne infekcije. Tamo bivaju sagledavani. Ukoliko, pored povišene temperature, javlja se gušenje, bolovi u grudima, malaksalost i temperatura preko 40 koja ne reaguje na terapiju koju su uzeli, treba da se jave u našoj službi. S druge strane, posle 7 sati, kad ne radi COVID ambulanta, mi im stojimo na raspolaganju. Hladan talas nije doneo povećan broj intervencije zbog padova i preloma, ističe dr. Stojanović i dodaje da su naši sugrađani u tom periodu bili opreznije nego inače. Preporuka svim građanima, a posebno hroničnim bolesnicima tokom hladnih dana je izbjegavanje izlazaka u ranim jutarnjim i kasnim večernjim satima. Hroničnim bolesnicima savjetuju da uzimaju svoju terapiju na vreme i poštuju savete lekara.